U pretposljednji meč u jesenjem delu sezone futboleri Bana ulaze sa pete pozicije i sa nizom od 12 utakmica bez poraza. Priliku da možda poprave svoje mesto na tabeli Raščani će imati u nedelju kada će u okviru 14. kola zone Morava ugostiti Omladinac iz Novog Sela. Beli će ponovo imati ulogu favorita, što pokazuje i stanje na tabeli i bodovna razlika. Nedeljna utakmica na gradskom stadionu počinje u 13 časova. Futbolere Rudara u posljednja dva kola jesenje polusezone Lige Raškog okruga očekuju dva protivnika iz vrha tabele. U nedjelju Baljevčani će put Kraljeva gdje će snage odmeriti sa ekipom Ribnice. Biće ovo derbi susret treće plasirane i petoplasirane ekipe na tabeli, s tim što ekipa iz Jovca trenutno ima bod više. Susret počinje u 13 sati. Posle poraza u prošlom kolu, futboleri Granita će imati priliku da upišu novi trijumf. U 14. kolu okružne lige naš tim će ugostiti Borac iz Vraneša. Oba tima su u donjem delu tabele, a utakmica u Jošaničkoj banji igra se u nedelju od 13 časova. Rukometaši Bana ovog vikenda će ponovo odigrati meč na svom terenu. U 4. kolu druge lige Kopaonik Raščani će ugostiti Goč iz Vrnjačke banje. Biće ovo prilika za popravni posle poraza od pre 7 dana od ekipe Štrpce. Ova utakmica u sportskoj hali u Raški na programu je sutra od 19 časova. U 5. kolu druge regionalne lige grupa Zapad košarkaše Bana očekuje gostovanje u Kruševcu. Naš tim će za protivnika imati Napredak junior. Utakmica se igra u nedelju od 13 sati i 30 minuta. Oba naša odbojkaška tima svoje prvenstvene utakmice odigraće na svom terenu. Prve će na parket odbojkašice Raške, koje će sutra od 11 sati i 30 minuta u sportskoj hali ugostiti Volej Star junior iz Novog Pazara. Odbojkašice Bana u nedjelju će dočekati Koteks iz Novog Pazara. Susret u sportskoj hali počinje u 17 časova.